fondova poseban obvezni fond, je li to u funkciji ovoga što se u ovom trenutku događa preuzimanja Fortenove, ima li to veze jedno s drugim ili posljednite drugi problem s tim? Pa, nažalost, vlada za jedan tako bitan zakon zapravo uopće nije rekla koji je točno plan sa tim novcem i onda nam ne preostaje drugo nego nagađati. A s obzirom da se radi ipak o tom fondu, to možemo nazvati fondom rizičnog kapitala, dakle za rizične investicije, a znamo da ulaganje u Fortenovu trenutno jesu rizične investicije za sve osim novog budućeg vlasnika, vrlo lako se mogu povezati te dvije stvari i naslutiti da bi to moglo biti za to. I upravo zato smo mi kao stranka Fokus jasno protiv toga, dakle da se naša privatna štednja izdvaja u bilo kakve druge nove fondove, dakle mi imamo tu štednju već uloženu u mirovinske fondove, njih se ne smije prisiljavati da oni ulažu u neki drugi fond, jer podsjetit ću, tu se ne radi samo o tome tko upravlja time, tu se radi i o ukamaćivanju, dakle oni ako taj novac izgube, to će se opet sanirati iz državnog proračuna koji opet mi punimo, dakle mi smo tu u lose-lose situaciji i jedini ko bi zapravo mogao završiti u win-win situaciji, kako to premijer zna nazvat, je zapravo gospodin Vujnovac, jel?